Mariji Petronijević, medicinskoj sestri iz Leskovca, kojoj je pre 4 meseca dijagnostikovana leukemija, hitno potrebna transplantacija koštane srži koja se vrši putem matičnih ćelija. Zbog smanjenih rezervi krvi tokom leta, Institut za transfuziju krvi i Crveni krst Srbije organizuju letnju kampanju pod sloganom Obojimo leto u crvenu boju. Narodna biblioteka Radoje Domanović svečanom sednicom Upravnog odbora obeležila 145 godina od osnivanja prve čitaonice u Leskovcu. Poštovani gledaoci, dobroveč. Ovo je Panorama televizije Leskovac. Moje ime je Sanja Stevanović. 32-godišnjoj Mariji Petronijević, medicinskoj sestri iz Leskovca i majci dve devojčice, kojoj je pre 4 meseca dijagnostikovana leukemija. Hitno je potrebna transplantacija koštane srži koja se vrši putem matičnih ćelija. S tim u vezi, svi zainteresovani sugrađani uzrasta od 18 do 45 godina imaju mogućnost da doniraju krv sutra u kafeu Lupo u vremenu od 17 do 20 sati, kao i 7. juna u periodu od 10 do 15 časova na Tehnološkom fakultetu u Leskovcu. Marijina borba počela je od februara tekuće godine, kada se lekarima obratila povodom alergijskih reakcija koje su se javile u predelu podlaktica. Međutim, usled jakih bolova i u predelu zglobova, Mariji su urađene kompletne analize, nakon čega joj je dijagnostikovana leukemija. 16. februara sam otišla ovdje u urgentnom centru, pogledao me doktor Goran, ostavio na hematologiji, odrađeni su rezultati, jednom, drugi put, treći put. Međutim, to je bilo katastrofa. Bili su u neverici da možda neka greška, ali međutim, nažalost, nije bila greška. Tog dana sam transportovana u Nišu. U Nišu sam bila od petka do ponedeljka. Posle toga sam svoje lečenje nastavila u Beogradu na hematologiji. Nažalost, ne postoji mogućnost da neko od članova Marijine porodice bude donor. Pozitivan duh, vera u izlečenje kao i podrška najbližih pomažu Mariji da istraje u svojoj borbi, tako da već sutra započinje treći ciklus terapija. Svi ljudi koji dođu, znači dođu i daju 3 ml krv, to je kao za običnu krvnu sliku i oni se automatski upisuju u registar davaoca matičnih ćelija. To uopšte nije invazivna metoda. Mnogi ljudi misle da se to radi iz kičme ili iz koštane srži, da se uzima. Ne, znači to se radi putem krvi. Znači u jednu ruku se bosne, to je kao obična transfuzija, posle toga znači krv prolazi kroz mašinu koja se zove separator, koja je zadato da se izdvoje matične ćelije, u drugu ruku se vraća krv, to uopšte ne ugrožava davaoca, a meni znači mnogo. Znači zapravo život mi znači, jer meni život zavisi od toga. Ono što dodatno zabrinjava porodicu Petronijević je i stanje njihove petogodišnje ćerke Danke, koja se trenutno nalazi na odeljenju neurologije Univerzitetske dečije klinike Tiršova u Beogradu. Ona je sad trenutno sa suprugom u Tiršove leže. Čekamo, mislim, dijagnostika u toku da vidimo šta će lekari da kažu. Ovim putem apelujemo na sve ljude da se odazovu ovoj humanitarnoj akciji kako bi Marija Petronijević u potpunosti ozdravila. Zbog smanjenih rezervi krvi tokom leta, Institut za transfuziju krvi i Crveni krst Srbije već 20. godinu za redom organizuju letnju kampanju pod sloganom Obojimo leto u crvenu boju u cilju promocije dobrovoljnog davalaštva krvi. Kampanja će trajati do 31. avgusta. U ovom periodu beleži se znatno smanjen broj davalaca krvi i ovo je jedan od ključnih razloga zbog kojih se kampanja Obojimo leto u crvenu boju pokreće iz godine u godinu. Od presudnog značaja je da se ljudi dobre volje u što većem broju priključe kampanji, jer je to jedini način pomoću kojeg se rezerve krvi mogu obezbediti, istakao je Dragan Tasić, sekretar Leskovačkog crvenog krsta. Prema njegovim rečima, zalihe krvi u Zavodu za transfuziju krvi u Nišu su za sada stabilne. Dešava se, znači ne samo kod nas nego svuda, da u toku leta zbog godišnjih odmora,
deca nisu u školi, nisu ljudi tu, da imamo manji broj davaoca krvi. Drugo, razlozi su i objektivni, subjektivni. Leto sa sobom donosi optimizam, pa nam se čini da problemi ne postoje, ali nažalost krv je potrebna kako zimi, tako i leto. Najdeficitarnije su AB krvna grupa koja je uvek posebno neki rezus faktori kao nulta negativne. Od početka godine beleži se rast potencijalnih davaoca od preko 25%. Prikupljene jedinice krvi su također više za 22% u odnosu na prvih 5 meseci prethodne godine. Posebno je značajan rast od preko 40% prvih davanja. Podsećanja radi, akcije dobrovoljnog davalaštva krvi organizuju se svakog četvrtka u prostorijama Crvenog krsta u ulici Ratka Pavlovića broj 1 u zgradi starog ureda u intervalu od 9 do 15 sati. I u toku leta će biti organizovana akcija svakog četvrtka, sem narednog četvrtka zbog samog obeležavanja dana, međunarodnog dana davaoca krvi, gde će biti u ponedeljak. Znači, akcija će biti sutra pa u ponedeljak i svakog narednog četvrtka do kraja godine. U okviru letnje kampanje vrši se i promocija upisa u registar donora matičnih ćelija, u kojem je do sada oko 18.000 građana. Grad Leskovac su danas posetili predstavnici Nemačke humanitarne organizacije ASB. Ova poseta organizovana je u okviru projekta Ujedinjeni protiv nasilja u porodici, regionalna saradnja i podrška sigurnim kućama za žrtve nasilja u porodici. Grad Leskovac je odabran kao primer dobre prakse u pogledu funkcionisanja i rada prihvatilišta za žene i decu žrtve nasilja u porodici, navodi se u saopštenju lokalne samouprave. Najpre je organizovana poseta Centru za socijalni rad i prihvatilištu, a potom je priređen i prijem u sedištu grada. Sigurna kuća u Leskovcu počela je da funkcioniše pre 20 godina, a objekat koji je opredeljen za tu namenu počeo je da se koristi za vreme mandata gradonačelnika Gorana Cvetanovića. I u adaptaciju je lokalna samouprava uložila više miliona dinara. Ovo je i prva sigurna kuća u Srbiji koja je dobila licencu za svoj rad. Istakla je prilikom posete zamenica gradonačelnika Lidija Dimitrijević, dodavši da grad Leskovac za rad sigurne kuće na godišnjem nivou izdvaja oko 20 miliona dinara. Saradnja grada i nadležnih institucija na polju socijalne zaštite je ključna za dalji napredak i razvoj, kao i za stvaranje boljih uslova za zajednicu u celini, rekla je Dimitrijević. Direktor Centra za socijalni rad Predrag Momčilović ukazao je na činjenicu da Leskovac izdvaja značajna sredstva za oblast socijalne zaštite, kao i da u tekućoj godini ta suma iznosi preko 502 miliona dinara. Broj korisnika novčane socijalne pomoći je u stalnom opadanju. Godine 2012. taj broj je iznosio preko 2.500 porodica, a danas je ispod 1.800. Tako da u kontinuitetu 10 godina se smanjuje broj korisnika, pre svega zahvaljujući unapređenju poslovne klime koja je doprinela obezbeđenju novih radnih mesta, zaključeno je ovom prilikom. Povodom obeležavanja 145 godina od osnivanja prve čitaonice u Leskovcu, koja je predstavljala začetak bibliotekarstva na ovom području, danas je u prostorijama Narodne biblioteke Radoje Domanović održana svečana sednica Upravnog odbora. Narodna čitaonica Ujedinjenje, osnovana 1879. godine, predstavlja začetak bibliotekarstva na području grada Leskovca. Tada je imala početni fond od samo 12 knjiga koje su uglavnom bile verskog sadržaja. Danas ova ustanova kulture ima raznolik sadržaj koji je prilagođen svim uzrastima. Neki od njih odnose se na održavanje književnih susreta, izložba, festivala, radionica, konkursa, podsjetila je Kristina Vasiljković, predsjednica Upravnog odbora. Narodna biblioteka Radoje Domanović u Leskovcu je ustanova kulture koja predstavlja riznicu ljudskog znanja, pruža doživotno obrazovanje, informisanje i socijalnu integraciju celokupnog građanstva. Spoje modernog i tradicionalnog i ima pred sobom veliki i odgovorni zadatak da digitalizuje istoriju našeg zavičaja kao i kulturno nasleđe i da i dalje sa gradom napreduje i ide u korak sa vremenom.
Biblioteka se bavi digitalizacijom zavičajnih zbirki, stare i retke knjige, crkvene građe i neknjižne građe i kontinuirano radi na očuvanju i zaštiti kulturnog nasleđa svog zavičaja, ali i njihovoj prezentaciji javnosti putem sajtova i internet platformi kao što su Digitalna biblioteka, Digitalni legat Nikolaja Timčenka i Riznica uspomena. U ime domaćina prisutnima se obratila Vesna Ilić, direktorka Narodne biblioteke u Leskovcu, koja je između ostalog govorila i o planovima za naredni period. Neki od njih odnose se na proširenje prostornog kapaciteta, zatim na formiranje novog odeljenja za digitalizaciju, postavljanje bibliotečkog trga ispred ove ustanove kulture. Kupovina vozila realizovaće dostupnost naših usluga osobama sa invaliditetom, starim licima, korisnicima iz osetljivih društvenih grupa, stavljajući im na raspolaganju našu celokupnu knjižnu građu, tehnološke inovacije koje posjedujemo, časopise, makerspace karavan i sve ostale bibliotečke usluge. U okviru svečane sednice Upravnog odbora u ovoj ustanovi kulture priređene su i dve izložbe. Izložba Monografija biblioteka u Republici Srbiji kao izložba pod nazivom Nekad i sad. One će pred leskovačkom publikom biti otvorene do 21. juna. Također, 7. i 8. juna biće organizovana i manifestacija Noć knjiga, kada će građani moći da postanu članovi biblioteke po ceni niže za 50%, dok će studenti svih fakulteta imati besplatan upis u trajanju od godinu dana. U nastavku Panorame saznaćete. Koje leskovačko udruženje se priključilo obeležavanju 5. juna Svetskog dana zaštite životne sredine? Kada će biti održana premijera predstave Drakula Narodnog pozorišta u Leskovcu? I kakvo vreme meteorolozi najavljuju za naredne dane? Udruženje za pomoć MNRO Leskovac je uz podršku volontera Crvenog krsta u centru grada organizovalo tradicionalnu akciju pod nazivom Gde god nađeš dobro mesto, ti cvet posadi. Povod je bio obeležavanje 5. juna Svetskog dana zaštite životne sredine. U okviru ove akcije članovi udruženja za pomoć MNRO Leskovac su na platovu ispred robne kuće prolaznicima delili cvetne sadnice sa promotivnim porukama koje slave ljubav prema prirodi. Za ovu priliku pripremljeno je 250 sadnica. Učešće u akciji uzeli su i volonteri Leskovačkog Crvenog krsta. Deca učestvuju u onom domenu koliko mogu, znači u skladu sa svojim psihofizičkim sposobnostima, znači oko čišćenja sadnica, pripreme, ređanja po gajbicama i finale sa svojim drugarima iz Crvenog krsta. Oni će danas dele oko 250 sadnica našim sugrađanima. Nadamo se da ćemo da bar po dela naše lokalne zajednice da postignemo neki efekat što se ovoga dana, Svetskog dana zaštite životne sredine tiče. Svetski dan zaštite životne sredine ove godine se obeležava pod sloganom Naša zemlja, naša budućnost, mi smo generacija koja obnavlja. Tim povodom sa današnjeg skupa poslata je jedinstvena poruka da budućnost naše zemlje u mnogome zavisi od odnosa svih nas prema prirodi. Inače, Leskovačko udruženje za pomoć MNRO broji oko 200 članova i u njegovom sklopu funkcioniše i dnevni boravak duga. Festivalom kratkih filmova o očuvanju prirode i Dom kulture u Pečenjevcu je u saradnji sa Odeljenjem za zaštitu životne sredine grada Leskovca obeležilo današnji dan. Učesnici ovog festivala, učenici osnovnih škola grada Leskovca sa svojim predmetnim nastavnicima, snimili su kratke filmove na ovu temu. Najbolji su dobili nagrade, a prva je pripala osnovnoj školi Bora Stanković iz Bogojevca. Vredne nagrade obezbeđene od strane grada dobile su osnovna škola Vuk Karadžić iz Pečenjevca i osnovna škola Vožd Karađorđe iz Leskovca. Ova manifestacija je još jednom podsjetila pre svega decu da je zemlja naša jedina kuća koju trebamo čuvati za nas, a i za sve buduće generacije. U sklopu manifestacije predstavljena je izložba radova učenika škole za tekstil i dizajn Leskovac napravljenih od recikliranih materijala.
Radnici Elrad VS Srbija zasadili su danas 6 stabala ukrasne jabuke u blizini sportske hale u Vlasotincu, obeležavajući Svetski dan zaštite životne sredine. U tome su im pomogli i zaposleni u javno-komunalnom preduzeću Vodovod i Sportsko-rekreativnom centru Vlasina. Premijera predstave Drakula po motivima romana Brema Stokera i u režiji Stanislava Grujića biće održana u petak 7. juna u 22 sata u Leskovačkom narodnom pozorištu, najavljeno je na konferenciji za medije. Izvođenjem ove predstave završava se pozorišna sezona 2023-2024. U Transilvaniji se uzdiže rumunski vitez Drakula. Drakula, vitez reda zmaja, komad Stanislava Grujića leskovačkoj publici će prikazati priču o poslednjem balkanskom vampiru. Život na sceni daće mu sam Grujić, direktor Narodnog pozorišta, a pored njega u predstavi igraju i Nataša Pejić, Filip Radivojević, Petra Dimitrijević, Tanja Krčmarik, Nikola Šćepanović i mnogi drugi. Većinski deo postavke čine glumci leskovačkog pozorišta. Prema rečima glavnog aktera, priča o Drakuli ovog puta se u mnogo čemu razlikuje od svih drugih, pre svega imajući u vidu činjenicu da će biti ispričana iz ugla religije. Drakula je na toj mračnoj strani, ali se bavi time da se ipak nekako grehovi, kao što je naša religija propoveda, ipak mogu uslovno rečeno okajati i pokajanje je suština koja možda vozi ka spasenju. Kada je reč o scenografiji, ona će u kombinaciji sa specijalnim efektima biti podignuta na viši nivo. Grujić će se pobrinuti da doživljaj na sceni bude veoma autentičan. Pa može publika da očekuje potpuno drugačiju predstavu od svih koji su videli u Leskovcu. Bilo bi lepo da dođu pa da vide to uživo, ali je potpuno drugačije od... Znate da sam ja pozorišno dete, ja sam da je uslovno rečeno glupo zvuči, ali 48 godina od svoje druge godine. I u tom smislu ovakva vrsta stvari ovde na ovoj sceni nije viđena. Priprema ove predstave trajala je oko 2 meseca i za sada nije poznato da li će biti održana repriza. Prodaja karata za premijerno prikazivanje, čija cena iznosi 500 dinara, je u toku. Šesnaestogodišnji Nikola Savić, član plivačkog kluba Leskovac, osvojio je bronzanu medalju u disciplini 50 metara prsnim stilom u kategoriji mlađih juniora na otvorenom prvenstvu Srbije, koje je održano proteklog vikenda u Beogradu. Njemu je medalju uručio Milorad Čavić, srpski plivač i olimpijski vicešampion. Kako se navodi u saopštenju ovog kluba, Nikola je nastupio i u disciplini 100 metara prsnog, gde je zauzeo 4. mesto. Plivački klub Leskovac predstavila je i 16-godišnja Andreja Stanković, koja se izborila za učešće u finalnoj trci na 100 metara kraul i zauzela 6. mesto. Na ovom prvenstvu učestvovala su 373 takmičara iz Srbije, Severne Makedonije, Albanije, Poljske, Turske, Bosne i Hercegovine. Iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod obaveštavaju korisnike da će zbog tekućeg održavanja vodovodne mreže i izvođenja radova na regulisanju i ugradnji ventila na glavnom gradskom trgu doći do prekida u vodosnabdevanju sutra 6. juna u periodu od 9 do završetka radova, najkasnije do 16 sati u nekoliko ulica u gradu. Vodu neće imati potrošači u ulici Pana Đukića od Mlinske ulice do centralnog dela glavnog gradskog parka i u ulici Stojana Ljubića od ulice Koste Stamenković do mosta preko Veternice. Na predmetnoj lokaciji, osim stambenih zajednica, bez vode će ostati i javna preduzeća, Osnovni sud, PIO fond, Elektroprivreda Srbije, Privredna komora, zgrada opštine i Jablaničkog okruga, Prekršajni sud, Osnovna škola Svetozar Marković, Centar za edukaciju, muzej i upravna zgrada vodovoda. Iz vodovoda mole potrošače da unapred zahvate dovoljnu količinu vode za sanitarne potrebe u periodu prekida snabdevanja vodom. Također obaveštavaju da će cisterna sa vodom biti na raspolaganju na sledećim lokacijama.
Od 9 do 11 u ulici Leskovački odred ispred osnovne škole Svetozar Marković, od 11 do 13 u ulici Stojana Ljubića ispred garnizona, od 13 do 16 sati u ulici Pana Đukića na platou ispred muzeja. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. U četvrtak 6. juna ogranak elektrodistribucije Leskovac izvodit će radove na zameni energetskih transformatora u Vučju, zbog čega će na području brojnih naseljenih mesta u tom kraju doći do privremenog isključenja električne energije. U periodu od 6:30 do 14:00, bez električne energije će biti korisnici na sledećim lokacijama: Žabljane, Brza, Bunuški Čifluk, deo novog naselja u Vučju prema Žabljanu, Miroševce, Slavojevce, Igrište, Drvodelja, Todorovce, Gornja i Donja Bunuša, Radonjica, Gorina, Bukova Glava, Novkov Rid, Vina, Barje, Kaluđerce, Crcavac, Beštica, Veselovo, Gaginjce, Melovo, Oruglica i Ravni Del. Također u intervalu od 11:00 do 20:00 bez struje će biti i korisnici u Belom Potoku, na Krivenskom Čifluku, Strojkovcu, Šajinovcu, Presečini, Gornjoj Jajini, Palikući, Velikom Trnjanu, Nakrivnju, delu Vučja prema Nakrivnju i ka hidroelektrani, Čukljeniku, Rašinom Lazu i Zbežištu. Zbog izvođenja radova na rekonstrukciji mreže, u vremenu od 8 do 14 sati bez električne energije će biti korisnici na sledećim lokacijama u Leskovcu: Svetoiliska od broja 104 do 145 i Tanaska Rajića, brojevi 50, 54 i 60. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi za drugi termin. I u toku sutrašnjeg dana zadržat će se pretežno sunčano vreme sa temperaturom do 32 stepena. Detaljnije u prilogu koji sledi. U četvrtak pretežno sunčano i toplo uz slab vetar promenljivog smera. Najniža temperatura od 13 do 19, a najviša od 30 do 32 stepena. Relativno povoljne biometeorološke prilike pogodovaće svim hroničnim bolesnicima i osetljivim osobama. Izvestan oprez se savjetuje kardiovaskularnim bolesnicima. Meteoropate mogu osjetiti probleme sa snom i blagu glavobolju. Preporučuje se umerena fizička aktivnost. U petak pretežno sunčano i toplo uz slab vetar promenljivog smera. Minimalna temperatura od 14 do 20, a maksimalna od 30 do 33 stepena. U subotu pretežno sunčano i još toplije. Posle podne u brdsko-planinskim predelima uz promenjivu oblačnost sa lokalnom pojavom kratkotrajne kiše ili pljuska sa grmljavinom. Uz slab vetar promenjivog smera. Najniža temperatura od 13 do 20, a najviša od 30 do 33 stepena. Pred sam kraj panorame da pogledamo još jednom pregled događaja koji su obeležili sredu 5. juna. Mariji Petronijević, medicinskoj sestri iz Leskovca, kojoj je pre 4 meseca dijagnostikovana leukemija, hitno potrebna transplantacija koštane srži koja se vrši putem matičnih ćelija. Zbog smanjenih rezervi krvi tokom leta, Institut za transfuziju krvi i Crveni krst Srbije organizuju letnju kampanju pod sloganom "Obojimo leto u crvenu boju". Narodna biblioteka Radoje Domanović svečanom sednicom Upravnog odbora obeležila 145 godina od osnivanja prve čitaonice u Leskovcu. Emitovane informacije možete pronaći na sajtu televizije Leskovac tvl.rs. Poštovani gledaoci, bila je ovo panorama televizije Leskovac. Ostanite i dalje uz naš program. Svako dobro.